Zadatak glasi: u prostoriji unutrašnjih dimenzija 5 puta 4 metra i visine 3 metra održava se temperatura od 25 stepeni Celzijusevih. Jedna trećina od ukupnih toplotnih gubitaka cele prostorije odlazi na zid dimenzija 5 puta 3 metra, koji je u kontaktu sa okolinom temperature 0 stepeni Celzijusevih. Zid je izrađen od cigle zidarske debljine 12 cm. Koeficijent prelaza toplote sa spoljne strane zida iznosi 6,5 vati po metru kvadratnom Kelvinu. Prostorija se zagreva ugljem, čija je toplotna moć 14.650 kilođula po kilogramu. Ako se kroz dimnjak gubi 50% od razvijene toplotne energije, izračunati potrošnju uglja na 24 časa. To je dakle postavka zadatka. Ovdje se radi o tome da treba da izračunamo toplotne gubitke iz jedne prostorije i na osnovu tako izračunatih toplotnih gubitaka da izračunamo koliko bismo u toku 24 časa potrošili uglja za održavanje unutrašnje temperature od 25 stepeni Celzijusevih u toj prostoriji. Date su dimenzije prostorije, ali je u zadatku također naglašeno da ćemo izračunati gubitke samo kroz jedan zid te prostorije, a onda ćemo te gubitke pomnožiti sa 3, zato što na taj zid otpada jedna trećina od ukupnih toplotnih gubitaka. Kad budemo to uradili, onda ćemo vidjeti kasnije kako ćemo upotrijebiti ovaj podatak da se 50% toplote gubi kroz dimnjak i kako će to sve da izgleda do kraja. Prvo ćemo ispisati sve vrednosti, sve podatke koji su dati u ovom zadatku i naravno napisati ono što se traži. Dakle, u prostoriji unutrašnjih dimenzija 5 puta 4 metra, 5 puta 4 metra. 5 je očigledno, 5 metara je dužina prostorije, a 4 metra je širina te prostorije i visine 3 metra. 3 metra je dakle visina zida te prostorije. Održava se temperatura od 25 stepeni Celzijusevih. Šta je ovo? Ovo je unutrašnja temperatura prostorije. Dakle, možemo da obeležimo sa malo t, pošto je u stepenima Celzijusevim, i to je unutrašnja t unutrašnje, un. T unutrašnje iznosi 25 stepeni Celzijusevih. Jedna trećina od ukupnih toplotnih gubitaka cele prostorije odlazi na zid dimenzija 5 puta 3 metra. Zid dimenzija 5 puta 3 metra. Pazimo sad, šta bi ovo značilo? Dakle, ako imamo dužinu i širinu 5 puta 4 metra i visinu 3 metra, ako je ovo recimo dužina, ovo je širina, ovo je dužina, ovo je širina, ovo je 5 metara, ovo je 4 metra. E sada, visina je dakle, visina je 3 metra. To je, na primjer, ovaj ovdje zid koji je postavljen vertikalno i njegova visina je 3 metra. Mi treba da izračunamo gubitke samo kroz ovaj zid. Dakle, taj zid ima dimenzije 5 metara jedna dimenzija, 5 metara dužina i 3 metra
visina. To je 5 puta 3. Kad budemo izračunavali površinu kroz koju prolazi, odnosno gubi se ta količina toplote, onda ćemo imati dimenzije 5 puta 3, odnosno to će biti 15 metara kvadratnih. Dakle, odlazi na zid dimenzija 5 puta 3 metra, koji je u kontaktu sa okolinom temperature 0 stepeni Celzijusevih. Unutrašnja temperatura je 25, a spoljašnja temperatura, dakle te spoljašnje, je 0 stepeni Celzijusevih. Zid je izrađen od cigle zidarske debljine 12 cm. Dakle, delta zida iznosi 12 cm. Obično se ove jedinice koje nisu standardne odmah prevode, tako da je 12 cm u stvari 0,12 metara. Koeficijent prelaza toplote sa spoljne strane zida iznosi 6,5 vati po metru kvadratnom Kelvinu. Dakle, ako imamo zid, ovo je njegova debljina, ovo dakle iznosi 12 cm, ovo je unutrašnja strana zida, sa unutrašnje strane temperatura u prostoriji je 25 stepeni Celzijusevih, sa spoljašnje strane zida, dakle na polju, vazduh ima temperaturu 0 stepeni Celzijusevih. I sad, koeficijent prelaza toplote sa spoljne strane zida, to je sa ove strane, to je alfa 2. Sa alfa se obeležava koeficijent prelaza toplote ili još se naziva koeficijent konvekcije. Dakle, u ovom slučaju alfa 2 iznosi 6,5 vati po metru kvadratnom puta Kelvin. Ovo je jedinica za koeficijent prelaza toplote. Ako se malo vratimo na teoriju, možemo da elaboriramo da imamo koeficijent prelaza toplote koji je karakteristika konvektivnog prenosa toplote, za razliku od konduktivnog prenosa toplote koji se obavlja kroz čvrsta tela, i karakteristika tog konduktivnog prenosa toplote ili provođenja toplote jeste lambda. To je koeficijent provodljivosti toplote ili koeficijent kondukcije, za razliku od fluida kod kojih imamo koeficijent prelaza toplote. Lambda se očitava sa dijagrama, a alfa se izračunava preko određenih kriterijalnih jednačina, o čemu ćemo malo kasnije. U ovom slučaju alfa 2 ne treba da izračunavamo, to je koeficijent prelaza toplote sa strane vazduha, spoljašnjeg vazduha, i on iznosi 6,5. Prostorija se zagreva ugljem, čija je toplotna moć 14.650 kilođula po kilogramu. 14.650 kilođula po kilogramu. Šta ovo znači? Sagorevanjem 1 kilograma uglja dobija se 14.650 kilođula toplote. Ako se kroz dimnjak gubi 50% od razvijene toplotne energije, izračunati potrošnju uglja na 24 časa. Dobro. Evo, to je postavka zadatka. Šta ćemo najprije da radimo? Izračunat ćemo toplotne gubitke kroz zid dimenzija 5 puta 3 metra. To nam je cilj, dakle, koliko toplote se gubi kroz zid dužine 5 metara, visine 3 metra, ako je unutrašnja temperatura 25, a spoljašnja 0 stepeni Celzijusevih. Ovdje se radi o takozvanom prolazu toplote. Malo pre sam napomenuo, postoji prenos toplote kroz čvrsto telo. To je provođenje toplote. To je dakle prenos toplote kroz sam zid te prostorije. S jedne strane, sa unutrašnje strane
zida imamo prelaz toplote. To je prenos toplote kroz fluid, kroz vazduh koji se nalazi u unutrašnjosti prostorije. Dakle, pošto je unutrašnja temperatura 25, a spoljašnja 0, očigledno će doći do prenosa toplote iz unutrašnjosti naše prostorije ka spoljašnjosti, ka okolini. Dakle, najpre imamo prenos toplote sa unutrašnjeg vazduha na unutrašnji zid prostorije. I to je prelaz toplote zato što se odvija kroz fluid, kroz unutrašnji vazduh. I tu ćemo imati koeficijent prelaza toplote alfa 1, koji ćemo u ovom slučaju morati da izračunamo zato što nije dat u zadatku. Zatim imamo prenos toplote kroz sam zid te prostorije, to je provođenje toplote ili kondukcija. I na kraju imamo još jedan prelaz toplote, to je prenos toplote sa spoljašnjeg zida naše prostorije na okolinu, na okolni vazduh koji je temperature 0 stepeni Celzijusevih. Dakle, uvijek imamo prenos toplote sa tela više ili sa fluida više na telo ili na fluid niže temperature. Imamo dakle jedan prelaz toplote, imamo provođenje toplote i imamo drugi prelaz toplote. Kada imamo kombinaciju prelaza i provođenja toplote, onda to zovemo prolaz toplote. I karakteristična veličina koja opisuje prolaz toplote jeste koeficijent prolaza toplote, obeležava se velikim slovom K. To je koeficijent prolaza toplote. Kako će biti formula za toplotne gubitke kroz ovaj ovdje zid? Q sa tačkom obično se tako obeležava, toplotni protok. Q tačka GUB gubitaka jednako je, dakle K koeficijent prolaza toplote puta A puta površina kroz koju se razmenjuje toplota, u ovom slučaju to je površina ovog zida, i puta delta T puta razlika temperatura. K puta A puta delta T. Delta T je pogonska sila za prenos toplote. Ukoliko je delta T jednako nuli, odnosno ukoliko je razlika temperatura jednaka nuli, nema prenosa toplote. Dakle, u ovom slučaju imamo prenos toplote sa unutrašnjosti prostorije na okolinu, imamo razliku temperatura 25 minus 0. To je znači poznato, ovo A je površina kroz koju se razmenjuje toplota, to je u ovom slučaju zid dimenzija 5 puta 3 metra, dakle i to nam je poznato, to će biti 15 metara kvadratnih. Jedina nepoznata veličina koja se pojavljuje u ovoj formuli jeste K, koeficijent prolaza toplote. K je jednako razlomačka crta 1 kroz 1 sa, ovdje imamo prvi prenos toplote, to je koeficijent prelaza toplote alfa 1. Plus, imamo zatim provođenje kroz zid, to je delta kroz lambda, gdje je delta debljina zida, a lambda je koeficijent provodljivosti toplote materijala od kojeg je napravljen taj zid. I plus, imamo ovdje još jedan otpor provođenju prenosu toplote, a to je 1 kroz alfa 2. Evo nam formule za koeficijent prolaza toplote. 1 kroz 1 sa alfa 1 plus delta kroz lambda plus 1 kroz alfa 2. Može da se desi da ovaj zid nije napravljen samo od jednog materijala, nego od više različitih slojeva
od kojih je svaki sloj različitim, sa različitim materijalom, i onda bi ovdje samo bilo delta 1 kroz lambda 1 plus delta 2 kroz lambda 2 plus delta 3 kroz lambda 3 plus i tako dalje, zavisi koliko slojeva različitih materijala imamo. Druga stvar, ovo je formula koja se primjenjuje za izračunavanje koeficijenta prolaza toplote kod ravnog zida. Ako bismo imali slučaj neke cevi ili nekog cilindra, onda je malo drugačija formula za izračunavanje KL, se obeležava, svodi se na isto, ali je malo druga formula, ali to ćemo da radimo u nekom drugom zadatku kad budemo imali primjer ili razmjenjivač toplote ili neku cev gdje ćemo to moći detaljnije da analiziramo. Sad gledamo ovdje šta nam je poznato, šta nam je nepoznato. Očigledno nam je još u zadatku dato alfa 2, dakle to je koeficijent prelaza toplote sa spoljašnjeg zida cevi na okolni vazduh. To je poznato. Delta, debljina zida, je također poznata, iznosi 12 cm, odnosno 0,12 m, to nam je dato. Lambda, nije nam eksplicitno dato u zadatku, međutim, piše da se radi o zidarskoj cigli, tako da možemo veoma jednostavno, koristeći odgovarajuću tabelu, doći do vrijednosti koeficijenta kondukcije za zidarsku ciglu. Ako otvorimo dijagrame, nomograme, tabele, na strani 71, gdje piše tabela 12, neka fizička svojstva različitih materijala, imamo ciglu izolacionu, imamo ciglu karborund i imamo ciglu zidarsku. Zidarska cigla ima koeficijent provođenja toplote 0,26. Jedinica je vat kroz metar kelvin. Dakle, lambda zidarske cigle ili samo cigle jednako je 0,26 vat kroz metar puta kelvin. Dakle, i ovaj ovdje član imamo u celokupnosti. I ostaje nam samo nepoznato, alfa 1. Alfa 1 nam je nepoznato, to je koeficijent prelaza toplote sa unutrašnjeg vazduha temperature 25 stepeni Celzijusevih na unutrašnji zid cevi. Na unutrašnji zid ove prostorije. Kako ćemo da izračunamo alfa 1? Alfa je po definiciji, alfa je jednako potrošila se mina od tehničke olovke. Alfa je jednako Nusselt puta lambda kroz d. Nusselt je Nusseltov broj i u zavisnosti od toga kakvu vrstu konvekcije imamo, određujemo odgovarajuću kriterijalnu jednačinu za izračunavanje Nusseltovog broja. Lambda je koeficijent toplotne provodljivosti tog fluida za koji izračunavamo alfa, a d je karakteristična dimenzija. U slučaju kakav ovdje imamo, jedne vertikalne ravne površine, to d će biti u stvari l, odnosno h, bit će visina tog zida. U slučaju da imamo neki cilindar ili cev postavljenu vertikalno, to d bi također bilo l, visina cevi, odnosno dužina cevi, za razliku od slučaja kad imamo horizontalnu postavljenu cev, onda bismo u tom slučaju koristili zaista d, odnosno prečnik cevi. Dakle, to je karakteristična dimenzija koja se određuje u zavisnosti od geometrije samog sistema, odnosno položaja tog tela ili te cevi ili tog zida kroz koji računamo prenos toplote.
Dakle, u ovom našem slučaju alfa je Nusselt puta lambda kroz d. Prvo da vidimo kakav je ovdje slučaj konvekcije u pitanju. Imamo dve vrste konvekcije u zavisnosti od toga kakvo je strujanje fluida. Tako imamo prinudnu konvekciju i prirodnu konvekciju. Prinudna konvekcija se dešava kada dejstvom neke spolne sile dolazi do kretanja, odnosno strujanja vazduha. Međutim, u ovom slučaju imamo relativno mirovanje vazduha, to je unutrašnjost prostorije, nema nikakvog makroskopskog, tako da kažemo, kretanja vazduha, ali se dešava kretanje, odnosno strujanje vazduha, zahvaljujući samo tome što postoji razlika temperatura između temperature vazduha u unutrašnjosti prostorije i temperature samog zida kroz koji se razmenjuje toplota. I usled te razlike temperatura dolazi do razlike u gustinama i tako dolazi do strujanja vazduha neposredno uz zid ove prostorije. Međutim, to kada dolazi do takvog strujanja vazduha bez dejstva spoljašnje sile nije prinudna konvekcija, nego takozvana prirodna konvekcija, a Nusseltov broj se kod prirodne konvekcije izračunava u zavisnosti, dakle funkcija je od takozvanog Grashofovog broja GR i Prandtlovog broja PR. Za razliku od prinudne konvekcije gdje je on funkcija Reynoldsovog broja i Prandtlovog broja. Dakle, najprije moramo naći takozvani Grashofov broj ili Grashofov kriterijum da bismo mogli da odredimo Nusseltov broj. Formula za Grashofov broj izgleda ovako. Možemo da je nađemo u odgovarajućim udžbenicima ili zbirkama zadataka ili tabelama. Ona izgleda ovako. Grashof jednako, malo duža razlomačka crta, G puta beta F puta delta T puta L na treći puta rho F na kvadrat kroz mi F na kvadrat. Dobro, sad ćemo samo da razjasnimo šta je šta ovdje. Dakle, G je konstanta, to je ono 9,81 metar u sekundi na kvadrat. Beta F je koeficijent termičkog širenja, koji se za gasove izračunava preko sljedeće formule. Beta F je 1 kroz T, apsolutna temperatura, plus, odnosno malo T, plus 273, da bi se dobila apsolutna temperatura. To se podeli, dobija se koeficijent termičkog širenja beta F. Dobro. Delta T je razlika temperatura. Između čega? Razlika temperature u ovom slučaju između temperature fluida 25 stepeni i između temperature unutrašnjeg zida prostorije. Dobro. L je karakteristična dimenzija, rekao smo to je ono isto L kao u ovoj formuli, ovdje smo pisali D, ali ovdje je također u ovom slučaju L, to je ta karakteristična dimenzija sa kojom se podeli lambda i pomnoži Nusselt da bismo dobili alfa, u ovom slučaju to će biti visina zida. Rho F, e sada šta znači ovo F? I ovdje kod beta F sam ispustio to da kažem i ovdje imamo također mi F. To F ne znači fluida, nego znači filma. Smatra se da se uz sam zid ove prostorije ili zid cevi, ako se radi o cevi, formira takozvani film tog fluida koji se nalazi na temperaturi filma.
a temperatura filma ili tog sloja je u stvari srednja temperatura između temperature fluida i temperature zida. Dakle, svuda gdje piše ova oznaka F, to znači da tu veličinu treba odrediti ili naći u tabeli ili izračunati na srednjoj temperaturi između temperature fluida i temperature zida sa kojim se vrši razmjena toplote. Kako ćemo ovdje da nađemo tu srednju temperaturu? Mi sad imamo temperaturu 25, temperaturu fluida, ali nemamo temperaturu unutrašnjeg zida. Imamo temperaturu okoline, to je nula, međutim to nije temperatura unutrašnjeg zida. Mi ovdje imamo 25, pa ćemo ovdje imati neku nižu temperaturu, jer se dešava prenos toplote, pa ćemo onda ponovo sa spoljašnje strane zida imati još nižu temperaturu i temperatura okoline je najniža, ona iznosi 0 stepeni. Međutim, moramo pretpostaviti neku unutrašnju temperaturu naše prostorije. I sad, ako zamislimo da je ovo, ne zamislimo, nego tako je dato, ovo je 25, ovo je 0, ovdje ćemo recimo pretpostaviti da je temperatura unutrašnjeg zida prostorije neka bude 15 stepeni Celzijusevih, da to pretpostavimo, temperatura unutrašnjeg zida neka bude 15 stepeni Celzijusevih. Poslije kad budemo izvršili ceo proračun, izvršit ćemo korekciju te temperature, postoji formula kako ćemo to da uradimo. Dakle, usvojili smo, pretpostavili smo da je to 15 stepeni Celzijusevih. I sad, ove vrijednosti beta F, rho F i mi F nalazimo na srednjoj temperaturi između temperature fluida i pretpostavljene temperature zida. U ovom slučaju ta srednja temperatura, to je u stvari TF, temperatura tog filma ili sloja, to je 25 plus 15 kroz 2, to je 20 stepeni Celzijusevih. Dakle, moramo da nađemo beta F, rho F i mi F za vazduh na temperaturi 20 stepeni Celzijusevih. Beta F možemo da izračunamo, to je 1 kroz 20 plus 273, to je 1 podeljeno sa 293, iznosi 3,4 puta 10 na minus treći. Jedan kroz stepen Celzijusev, odnosno u ovom slučaju to je 293 Kelvina, pa je to 1 kroz Kelvin. Dobro. Rho F je gustina vazduha na temperaturi 20 stepeni Celzijusevih. Dijagrami, nomogrami, tabele, strana 95, to je tabela 40, neka fizička svojstva suvog vazduha na standardnom pritisku. I tu imamo da je na temperaturi 20 stepeni gustina vazduha 1,205 kg po metru kubnom, a viskozitet mi F 18,1 puta 10 na minus 6 pascal sekundi. I evo ga, imamo sve vrijednosti za izračunavanje Grashofovog broja. To je jednako 9,81 puta beta F, to je 3,4 puta 10 na minus treći, puta delta T. Delta T je razlika između temperature fluida i temperature unutrašnjeg zida, to je 25 minus 15. 25 minus 15 puta L na treći. L je, rekao smo, u ovom slučaju visina zida, to je 3 metra. Dakle, 3 na treći. I puta
Ro filma na kvadrat, ro vazduha je 1,205 na kvadrat. Kroz viskozitet na kvadrat, 18,1 puta 10 na minus 6, pa to sve na kvadrat. Na kraju će Grashofov broj iznositi 9,81 puta 3,4 puta 10 na minus 3 puta 10 razlika temperatura puta 3 na 3 puta 1,205 na kvadrat, to je jednako tome, podeljeno sa 18,1 pa na kvadrat, jednako je tome, i podeljeno sa 10 na minus 12. Dobro, dobijamo 4 puta 10 na 10. 4 puta 10 na 10. Grashofov kriterijum je bezdimenziona. Veličina kao i Reynoldsovi, Prandtlov, Sherwoodov, Schmidtovi, razni drugi kriterijumi, to sve bezdimenzione veličine. I šta nam sad ovo pomaže, kako ćemo ovo da iskoristimo? Potrebno je još da na temperaturi 20 stepeni za vazduh očitamo i Prandtlov broj iz tabele. Prandtlov broj iznosi 0,703. U ovom slučaju imamo ga u tabeli, a postoji formula za Prandtlov broj, to je mi puta Cp kroz lambda, ali sad, pošto ga imamo u tabeli, možemo da ga očitamo. Zašto nam je trebao Grashofov broj? Da bismo vidjeli kako ćemo da izračunamo Nuseltov broj u ovoj situaciji. Rekli smo, Nuseltov broj zavisi od Grashofovog broja i Prandtlovog broja. I sada, ako pogledamo u jednu tabelu gdje su date različite su kriterijalne jednačine u pojedinim udžbenicima, u pojedinim zbirkama zadataka i tako dalje. Međutim, ja koristim evo ovu ovdje tabelu gdje imamo kriterijalne jednačine za prirodnu konvekciju i imamo prvi slučaj vertikalne ravne površine i cilindri, onda imamo dalje sfere i horizontalni cilindri i imamo najzad horizontalne ravne površine. Očigledno ćemo primijeniti ovo prvo, vertikalne ravne površine i cilindri, dakle mi imamo vertikalnu ravnu površinu, i imamo tri različite jednačine za Nuseltov broj u zavisnosti od proizvoda Grashof puta Prandtl. Pa ako je proizvod Grashof puta Prandtl manji od 10 na četvrti, od 10.000, onda se primjenjuje ova prva formula. Ako je između 10 na četvrti i 10 na deveti, primjenjuje se druga formula. Ako je iznad 10 na deveti, odnosno iznad 1 milijarde, onda se primjenjuje ova treća formula. Mi ćemo sada nađemo proizvod Grashof puta Prandtl. To je dakle 4 puta 10 na 10 puta 0,703. Kad ovo pomnožimo, dobijamo rezultat 2,8 puta 10 na 10. Očigledno je ovaj proizvod veći od 10 na 9, pa ćemo koristiti treću formulu za Nuseltov broj. Dobro. A ta treća formula glasi ovako. Nuselt je jednak 0,13 puta u zagradi Grashof puta Prandtl na 1/3. To je dalje jednako. 0,13 puta 2,8 puta 10 na 10, pa to na
jednu trećinu ili lepše je da pišemo 0,33. Na jednu trećinu to je treći koren iz nečega ili na stepen 0,33. Pa ćemo ovo do kraja da izračunamo. Dakle, ovo ako stavimo na stepen 0,33 jednako je tome. I ako to sad pomnožimo sa 0,13 dobijamo rezultat 364 zarez nešto. Možemo da zaokružimo na 365. To je približno 365. To je vrednost našeg Nuseltovog broja u ovom zadatku. Šta dalje slijedi? Slijedi da možemo da izračunamo alfa pomoću upravo izračunatog Nuseltovog broja. Ovo je alfa 1, jer alfa 2 smo već imali u zadatku. Ovo je alfa 1, dakle, to je Nuseltov broj puta lambda kroz L. To je jednako 365 puta lambda. Lambda je koeficijent toplotne provodljivosti vazduha na 20 stepeni Celzijusevi. Kao sve ove ostale veličine što smo odredili, ro, mi, beta, f i tako dalje na 20 stepeni, tako i lambda uzimamo za vazduh na 20 stepeni, a to iznosi 2,59 puta 10 na minus drugi ili 0,0259. Dobro, da ne pogrešimo, 0,0259, to je lambda za vazduh na 20 stepeni, na onoj srednjoj temperaturi između temperature prostorije i temperature unutrašnjeg zida. Dobro, kroz L, L rekli smo u ovom slučaju je 3 metra, karakteristična dimenzija je visina zida. Ako ovo pomnožimo, jednako je tome, podeljeno sa 3 jednako je tome, dobijamo rezultat 3,15. 3,15 jedinica za alfa je vat kroz metar na kvadrat puta Kelvin. Evo ga. To je alfa 1. Koeficijent prelaza toplote sa unutrašnjeg vazduha na unutrašnji zid cevi. Ako se vratimo u formulu za K, sada imamo sve što nam treba da bismo mogli da izračunamo koeficijent prolaza toplote. Napisat ćemo formulu K je jednako 1 kroz 1 sa alfa 1 plus delta kroz lambda i plus 1 kroz alfa 2. To je jednako. Razlomačka crta, 1 kroz 1 sa alfa 1, dakle 1 kroz 3,15 plus delta kroz lambda. Šta je delta? Delta je debljina zida, lambda je koeficijent provodljivosti toplote materijala od kojeg je napravljen zid. Delta je 0,12, dato u zadatku. Lambda smo pronašli u tabeli za zidarsku ciglu, iznosi 0,26. I plus 1 kroz alfa 2. 1 kroz alfa 2 dato u zadatku 6,5. To je dalje jednako. Ako ovo podelimo, 1 podelimo sa zagrada, 1 podeljeno sa 3,15 plus 0,12 podeljeno 0,26 i plus 1 podeljeno sa 6,5, zatvorimo, jednako je 1,072, recimo da napišemo tako, 1,072. Jedinica za K je identična kao za alfa, dakle vat kroz metar na kvadrat puta Kelvin. Koeficijent prolaza toplote u našem slučaju, u slučaju ovog zadatka, iznosi 1,072 W kroz metar na kvadrat puta Kelvin.
Kad smo našli k, možemo da se vratimo u ovu polaznu jednačinu za k gubitaka koja kaže da je k gubitaka k puta a puta delta t i da izračunamo k gubitaka. Dakle, k gubitaka će iznositi k je 1,072 puta a. A smo rekli da je to dužina zida puta visina. To je dakle površina zida. 5 puta 3. I puta delta T je unutrašnja temperatura 25 minus spoljašnja temperatura, to je 0. Evo ga, sve smo zamenili. Dakle, 1,072 puta 15 i puta 25. Rezultat je 402. 402 jedinica za toplotni protok, za gubitak toplote, to je u stvari toplotni protok, jeste vat. Odnosno, 402 vat je isto što i džul po sekundi. Dakle, količina toplote preneta u ili proneta, kako se već kaže, u jedinici vremena, džul po sekundi. To je vat. U jednoj sekundi kroz ovaj naš zid površine 15 metara kvadratnih pri ovim temperaturama prođe 402 džula toplote. Evo, to je fizički smisao ovog što smo izračunali. Sad se vraćamo na zadatak da vidimo šta smo izračunali i šta bi sad, kako bismo sad trebali da upotrebimo ovo što smo izračunali. Kaže ovako, 1/3 od ukupnih toplotnih gubitaka cele prostorije odlazi na zid dimenzija 5 puta 3 metra, koji je u kontaktu sa okolinom temperature 0 stepeni Celzijusevih. Dakle, 1/3 od ukupnih toplotnih gubitaka cele prostorije su ovi gubici koje smo mi izračunali kroz ovaj zid. A dakle, ukupni gubici će biti 3 puta veći od ove naše izračunate vrednosti. Dakle, Q gubitaka ukupno će iznositi 3 puta 402. A to je kad se pomnoži 1206 vati, odnosno 1206 džula po sekundi, ili pošto prelazi 1000, možda je lepše napisati 1,206 kilođula po sekundi. Evo, to su ukupni toplotni gubici kroz sve zidove te prostorije. 1,206 kilođula po sekundi. Idemo dalje. Prostorija se zagreva ugljem, čija je toplotna moć 14.650 kilođula po kilogramu. Dakle, 1 kilogram uglja sa gorevanjem daje ovoliku količinu toplote. Ako se kroz dimnjak gubi 50% od razvijene toplotne energije, izračunati potrošnju uglja na 24 časa. Dakle, mi ovdje smo šta dobili? Dobili smo ukupne gubitke toplote, ali u jednoj sekundi. Ovo je 1,206 kilođula po sekundi. Međutim, ovdje se nama traži da izračunamo potrošnju uglja na 24 časa. Dakle, ne u sekundi, nego treba ove gubitke koji su u jednoj sekundi da prevedemo, da pretvorimo, da vidimo koliko ti gubici iznose na nivou 24 časa. Kako ćemo to izračunati? Q gubitaka će dakle biti 1,206 kilođula po sekundi puta 24 časa, pošto 1 čas ima 3600 sekundi, to ćemo još pomnožiti sa 3600 sekundi.
Evo, dakle 24 časa pretvorena u sekunde, to je 24 puta 3600 sekundi. I sad možemo da skratimo ove sekunde, a konačni rezultat će biti 1,206 puta 24 puta 3600, to je 104.198,4 kilođula. Toliko toplote se gubi kroz zidove ove prostorije u toku 24 časa. Koliko nam uglja treba za tih 24 časa? Toplotna moć uglja je 14.650 kilođula po kilogramu. Međutim, kroz dimnjak se gubi 50% od razvijene toplotne energije. Dakle, od ovih 14.650 kilođula toplote, koji se stvaraju sagorevanjem 1 kilograma uglja, polovina, 50% se gubi kroz dimnjak. Odlazi sa dimnim gasovima. Dakle, nama za našu prostoriju, za zagrevanje naše prostorije, ostaje samo pola ove vrednosti. Pa ako 14.650 podelimo sa 2, dobijamo 7.325. 7.325 kilođula po kilogramu uglja. Dakle, za zagrevanje naše prostorije mi imamo ne 14.650 kilođula po kilogramu, toliko bismo imali kad bi gubici kroz dimnjak bili nula, kad ne bi bilo gubitaka kroz dimnjak. Međutim, 50% se gubi kroz dimnjak, ostaje pola od toga, a to je 7.325 kilođula po kilogramu. A nama za 24 časa treba 104.198,4 kilođula toplote. Pa kako ćemo da nađemo koliko nam onda kilograma uglja treba za tu količinu toplote? Pa jednostavno ćemo tu ukupnu količinu 104.198,4 kilođula, onoliko koliko nam treba, podeliti sa količinom toplote koju dobijamo od 1 kilograma. To je 7.325 kilođula po kilogramu. Kilođuli i kilođuli se krate, dobit ćemo kilograma uglja. Ovo ako podelimo, 104.198,4 podeljeno sa 7.325, to je 14,2. 14,2 kilograma uglja nam treba da bismo u ovoj prostoriji održavali temperaturu 25 stepeni Celzijusevih 24 časa. To je rešenje ovog zadatka. Međutim, dok smo radili zadatak, ja sam napomenuo da smo pretpostavili jednu temperaturu. Pretpostavili smo unutrašnju temperaturu zida i rekli smo da će ta naša pretpostavka iznositi 15 stepeni Celzijusevih. Mi bismo sad mogli da proverimo da li je ta uzeta temperatura zadovoljavajuća ili smo možda pogrešili pa ćemo morati vršiti neku korekciju. Kako ćemo to da izračunamo? Evo ovako, količina toplote koja se prenosi Q je ista za slučaj konvekcije, kondukcije i konvekcije. Dakle, ukupna količina toplote koja se prenosi sa unutrašnjeg vazduha na unutrašnji zid cevi jednaka je količini toplote koja se prenosi kroz sam zid, a to je jednako, stalno govorim cevi, mnogo radim zadatke sa cevima, ovdje nije cev nego zid. Dakle, preneta količina toplote sa unutrašnjeg vazduha na zid, na površinu zida, jednaka je prenetoj količini toplote kroz sam zid,
jednaka je prenetoj količini toplote sa spoljašnjeg zida na okolni vazduh. Dakle, ako bismo ih obeležili sa Q1, Q2, Q3, Q1 je jednako Q2 jednako Q3. Poštujući tu jednakost, mi ćemo sad moći da vidimo da li smo ovu našu temperaturu od 15 stepeni usvojili sa razlogom ili smo možda pogrešili. Pošto nam je dato u zadatku alfa 2, sada ćemo to da uradimo na primjeru za alfa 2. Dakle, Q gubitaka je jednako alfa 2 puta A i puta E sat. Koja razlika temperatura? Alfa 2 je dakle sa spoljašnje strane našeg zida, naše prostorije, pa ćemo tu pisati temperatura spoljašnjeg zida minus 0. To je temperatura spoljašnjeg zida minus temperatura okoline, a to je 0. Dobro, i sad odavde mi možemo ovo temperatura spoljašnjeg zida minus 0, to je samo temperatura spoljašnjeg zida, pa odavde sledi da je temperatura spoljašnjeg zida jednako Q kroz alfa 2 puta A. Temperatura spoljašnjeg zida će biti jednako. Q smo dobili, pazite, ne sad ukupno Q, nego ovo Q, alfa 2 se odnosi na ovaj zid koji smo na početku imali. To je ona naša vrednost za Q od 402. To je ovo što smo ovdje izračunali, 402 džula po sekundi. Dakle, to je 402 i to se odnosi na alfa 2 6,5 i to se odnosi na površinu od 15 metara kvadratnih. 402 kroz 6,5 puta 15. Dakle, ako to podelimo sa 15, to je jednako 4,12. Približno da stavimo 4. Približno 4 čega stepena Celzijuseva. Dakle, temperatura spoljašnjeg zida naše prostorije iznosi 4 stepena Celzijuseva, a temperatura okoline je, kao što je poznato, 0 stepeni Celzijusevih. Dobro, sad kad smo to izračunali, možemo da izračunamo, da vidimo koliko će iznositi Q sa unutrašnje strane. Q je jednako alfa 1 puta A puta te unutrašnjosti prostorije minus temperatura unutrašnjeg zida. Ako zamenimo vrednosti, 402 jednako je alfa 1, to je 3,15, puta 15 puta T unutrašnje 25 minus temperatura unutrašnjeg zida. 25 minus temperatura unutrašnjeg zida jednako je 402 kroz 3,15 puta 15. To je jednako 402 podeljeno sa 3,15 podeljeno sa 15, to je 8,5. I evo ga, temperatura unutrašnjeg zida će biti 25 minus 8,5. To je 16,5 stepeni Celzijusevih. Dakle, imamo temperaturu 16,5 stepeni Celzijusevih za onu za koju smo mi usvojili, pretpostavili da je 15 stepeni Celzijusevih. Dakle, sad bismo mogli da vršimo korekciju pa da idemo sa proračunom za 16,5, odnosno za srednju temperaturu. Mi smo za 25 i 15 dobili da je srednja 20 stepeni, a u ovom slučaju ta srednja bi bila
podeljeno sa 2, ta srednja bi bila 20,75 stepeni Celzijusa. Znači mi smo radili sa 20, a ovdje smo dobili 20,75 stepeni Celzijusa. To je minimalna razlika, minimalna greška i nema potrebe da se ponavlja proračun, bukvalno skoro da bismo dobili iste vrednosti. Dobro. Evo tako smo, znači, vidjeli da nismo napravili neku veliku grešku kada smo usvojili temperaturu 15 stepeni Celzijusevih, da je proračun dobar i da smo dobili masu od 14,2 kg uglja. U zbirci zadataka kao konačno rešenje se također navodi taj rezultat, a ovo je bila samo, znači, mala jedna napomena, jedna digresija kako možete da proverite pretpostavljenu temperaturu nakon urađenog zadatka i uverite se da je ta pretpostavljena temperatura zaista odgovarajuća. Možda bismo mogli još ovdje jednu napomenu, što ne znam da li ću više da radim ovakve zadatke, jednu napomenu da kažem kako ovdje sad, šta uzimamo i kako računamo K, koje vrednosti uzimamo. Bitno je da se opredeljujemo prema pogonskoj sili. Pogonska sila u ovom slučaju je 25 minus 0. I mi smo onda računali, morali smo da uvrstimo i otpor, to je ovo 1 kroz alfa 1, i otpor koji ima prenos toplote sa unutrašnjeg vazduha na unutrašnji zid, pa otpor koji ovdje imamo, delta kroz lambda, kroz sam zid, i otpor koji ovdje imamo sa spoljašnjeg zida na okolni vazduh. Morali smo sva tri otpora da uzmemo u obzir kad smo računali K, zato što smo usvojili, da nam je ne usvojili, nego tako datu u zadatku, imali smo samo ovu temperaturu 25 i ovu temperaturu 0. Međutim, da je kojim slučajem u zadatku pisalo da ovo 0 nije temperatura okoline, nego da je to temperatura spoljašnjeg zida površine, dakle spoljašnjeg zida te prostorije, onda ne bismo uopšte koristili 1 kroz alfa 2, niti alfa 2, ne bi bilo potrebe za njim, nego bi K u stvari bilo 1 kroz 1 sa alfa 1 i plus delta kroz lambda. I tu se završava, znači tu je ta krajnja temperatura, pogonska sila se tu završava. Ili da je bilo u pitanju, recimo, da nam je temperatura unutrašnjeg zida naše prostorije, na primjer 25. Dakle, to nije sad temperatura u unutrašnjosti prostorije, nego temperatura unutrašnjeg zida da je 25, onda bi K bilo 1 kroz delta kroz lambda, to bi bio prvi član, ovo ovdje, plus 1 kroz alfa 2. U tom slučaju pisali bi samo alfa jer ne bi postojalo ovo alfa 1. Dakle, ovaj član ne bi uopšte figurirao ovdje, ne bi postojao, imali bismo samo dva otpora. Ovako kad imamo, dakle ovdje imamo prvo prenos toplote sa vazduha unutrašnjeg na unutrašnji zid, pa je to onda ovo 1 kroz alfa 1, pa imamo kroz sam zid, pa je to delta kroz lambda, pa imamo sa zida na okolinu, pa je to 1 kroz alfa 2. Da računamo samo prenos toplote kroz zid, tu onda nema potrebe za ovim K, nego imamo direktno u formuli, dakle Q gubitaka bi bilo, ako ovo 1 kroz delta kroz lambda pređe kao dvojni razlomak, bilo bi lambda kroz delta puta A puta delta T, gdje je delta T unutrašnja temperatura zida i spoljašnja temperatura zida. Razlika između njih je delta T. Dobro, to su neke napomene koje će možda nekome koristiti. Toliko za ovaj zadatak.